za ono što si me obrukom sleduje ti kućni pritvor. Šta je pre Čale, pa nije ovo srednji vek? Da ću ti špitan jedna. Predsjednik suda ne sme da sasem da si ti ona pitanja koja je bila u vozu. Čovjek koji ne uspe da vaspita svoga sina, taj ne može i ne sme da bude sudija.